Srpsko voćarstvo, vinogradarstvo pa i povrtarstvo su sve profesionalnije grane agrara. Poljoprivrednici mnogo uče, putuju, primenjuju najsavremenije tehnologije i mehanizaciju, te su i prinosi i kvalitet proizvoda sve ozbiljniji. Kada se na sve to doda i činjenica da zbog povoljnih klimatskih uslova voće i povrće sa ovih prostora ima ukus kakav su stanovnici Evropske unije davno zaboravili, onda ne čude informacije koje je na otvaranju Agro Belgrade-a izneo ministar poljoprivrede Branislav Nedimović. Želim samo da vam kažem da je Srbija u 2021. godini izvezla 1 milijardu evra voća i povrća. To su stvari o kojima smo nekad sanjali. I to kažem iz prostog razloga, jer tu nije granica. Otvaramo novo tržište, idemo dalje. Jedna od prilika za sve to je Open Balkan. Hvala mojim kolegama koji su radili prethodnih meseci zajedno na ovome sa mnom, jer bez ovoga, bez takve podrške njih, teško da bi šta uspelo. Hvala USAID-u koji podržava konkurentnu poljoprivredu u Srbiji, jer bez toga ne bismo nikad otišli sa nivoa 1 na nivo 2. Da će inicijativa Otvoreni Balkan dodatno uticati da se već impresivni izvozni rezultati domaćeg agrara dodatno poprave, ali da velike koristi od otvorenih granica imaju i naši susedi, potvrdili su i ministri poljoprivrede Severne Makedonije i Albanije, koji su zajedno sa resornim kolegom iz Republike Srpske bili gosti na otvaranju ove manifestacije. Agro Belgrade je podržao i grad Beograd, a svi prisutni na otvaranju manifestacije imali su priliku da čuju da će i prestonički voćari, vinogradari i povrtari dobiti jak vetar u leđa od svoje lokalne samouprave. Želim da kažem da je Beograd posebno ponosan na poljoprivredu. Mi smo drugi poljoprivredni region u Srbiji posle Vojvodine. Imamo 250.000 hektara obradivog stanovništva, obrađujemo 174.000 hektara. Ove godine smo izdvojili 2 miliona evra za subvencije za poljoprivredu, mimo onih subvencija koje daje Republika. I nastavit ćemo u narednom periodu da obraćamo pažnju na poljoprivredu. Jer verujemo i u našim planovima razvoja, u našem planu koji je Beograd 2030, koji ćemo predstaviti narednih dana, poljoprivreda je jedan od 5 stubova razvoja Beograda. I zato ćemo se truditi da organizujemo i više ovakvih događaja, a i da više ulažemo u samu poljoprivredu. Hvala svima koji ste danas ovde. Verujem da će ovaj sajam biti uspešan za sve vas. Hvala našim gostima koji su došli ovde jer su nam ukazali čast i uveličali naš događaj. I želim da ovo bude još jedan dokaz kako zajedno napredujemo i kako zajedno idemo ka srećnom, prosperitetnom i bogatom Balkanu. Praktično od samog starta Agro Belgrade podržava i program za konkurentnu privredu američkog USAID-a. Pre mesec dana ova neprofitna organizacija je obeležila tačno 2 decenije rada u Srbiji, tokom kojih je u razne projekte uloženo gotovo 900 miliona dolara. Ovih dana u USAID-u se radi na razvoju novog modela pomoći za male poljoprivredne proizvođače. In partnership with local municipalities throughout Serbia, USAID is developing a new model. U saradnji sa lokalnim vlastima širom Srbije, USAID razvija novi način beskamatnog finansiranja malih poljoprivrednih proizvođača kako bi oni postali deo razvoja Srbije. 5 opština je već oformilo fondove za pomoć malim gazdinstvima, a još 4 su se pridružile projektu upravo na ovom sajmu. Nadam se da će nam se u budućnosti priključiti i druge lokalne samouprave. More municipalities joining in the future. Kako smo saznali, te 4 nove opštine su Dimitrovgrad, Brus, Užice i Veliko Gradište i u njima će ovi fondovi zaživeti već tokom februara. Uslovi kreditiranja su veoma povoljni, 1/3 pozajmice korisnik dobija bespovratno, a preostali iznos se vraća i to prve godine 10%, a sledeće 2 po 30% duga bez kamate. Ne postoji ograničenje koliko puta neko može da se prijavi. Uslov da neko konkuriše jeste da bude registrovano gazdinstvo. Poljoprivrednici Vranja, Prijepolja, Ražnja i Svrljiga već mogu da koriste ova sredstva. Uz informacije o ovoj novoj kreditnoj liniji, posetioci Agro Belgrade-a su mogli još mnogo toga da vide i saznaju. Ovo je mlada manifestacija Agro Belgrade, ovo je 3. Agro Belgrade sajam, međunarodni sajam voćarstva, vinogradarstva i povrtarstva, koji se, kao što vidite, održava pod kupolama Beogradskog sajma. Ono što posetioci mogu da vide, to je od
poljoprivredne mehanizacije, traktora, priključne mehanizacije, sistema za navodnjavanje, protivgradne zaštite, dostavnih vozila, kvadova koji se, sa priključnim dodacima koji se koriste u agraru, ali pored toga i inpute, sve ostale potrebne za potrebne voćarima, vinogradarima i povrtarima, semenske kuće, zaštitu prehranu bilja, rasadničare, ali opet i halu koju se sada nalazimo gdje su gotovi proizvodi, dakle svež, zamrznut ili obrađen program na koji smo namjerno dosta obratili pažnju da paralelno sa izložbenim delom i našim izlagačima organizujemo i B2B sastanke sa menadžerima retail lanaca iz zemlje, regiona i inostranstva. Agro Belgrade ima tri svoja segmenta. Jedan je izložbeni deo, drugi je B2B zona i treći je konferencijski program. Sva tri dana Agro Belgrade-a su u toku sesije koje se bave plasmanom robe na svjetsko tržište, organskom proizvodnjom, modelima finansiranja poljoprivrede. Ovaj sajam je opravdao i epitet regionalni, jer su pod kupolama Beogradskog sajma posjetioci mogli da vide i ponudu naših komšija, a opšti je utisak da je januar baš pravo vrijeme za održavanje ovakve manifestacije, jer poljoprivrednici tokom zime nemaju mnogo obaveza u svojim voćnjacima, vinogradima ili plastenicima. Što se tiče regiona, u pitanju je, imamo prisutne štandove sa firmama, neki 50 firmi iz Republike Srpske, zatim 9 kompanija iz Severne Makedonije i 15 iz Albanije. Srbija, Makedonija i Albanija su članice Open Balkana i koliko je to značajno, i ministri ovih država su došli, i Makedonije, i Albanije, i Republike Srpske, koji su se i obratili na otvaranju, tako da to je nešto što tek treba, tek je krenula ta saradnja i sad to ide u nekom pozitivnom smeru. To je pravo vreme, januar mjesec, svakog januara Agro Belgrade pod kupolom Beogradskog sajma okupljaće sve one koji se bave voćarstvom, vinogradarstvom i povrtarstvom, koji su naslonjeni te industrije, okupljaće i gotovo smo sigurni da ćemo postati centralno mjesto okupljanja za ove tri oblasti u našem regionu, a mislim da već i jesmo. Na jednom od štandova na koje su voćari često dolazili, raspitali smo se i o utiscima izlagača, iako je prvog dana sajma, kada je snimana ova reportaža, još bilo rano za svođenje utisaka. Manifestacija je dobro organizovana u smislu da privlači upravo one ljude koji dolaze da bi vidjeli proizvode, mašine i usluge koje su njima baš relevantne i zanimljive. Znači, ovo je jedan od sajmova gdje nema šetača takozvanih, već ljudi koji su zaista zainteresovani da dobiju prave informacije i da se snabdenu pravim mašinama. Tražnja za mehanizacijom je nekako sezonskog karaktera, što je uslovljeno i samom proizvodnjom. Prosto logično, tokom leta voćari su zaokupljeni radom u svojim voćnjacima, dok sad tokom zime oni mogu da ubiru plodove svog rada i da razmišljaju o obnovi, o savremenjavanju svoje mehanizacije. Zato je i ovaj sajam u pravom trenutku, a zajedno sa tim su nam na redu i subvencije države koje su ove godine prenete do 28. februara 2022. Zatim najava novog IPARD konkursa, kao i konkurs Svetske banke čuveni 10-40-50. Tako da su to dodatni motivi da ljudi razmišljaju o lakšem i boljem načinu da kupe traktor i neku priključnu mašinu koja im je potrebna. Sve u svemu, uspelih tri dana u Beogradu.